Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za sredu 28. decembar. Danas je 19. dan barikada na severu Kosova i Metohije, a od sinoć grupa od 50-ak ljudi blokirala je prelaz Merdare iz pravca Kuršumlije ka Podujevu u znak podrške Srbima sa Kosova i Metohije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sinoć je obišao jedinice Vojske Srbije između Kraljeva i Raške. Bivši policajac Dejan Pantić biće prebačen u kućni pritvor, prenosi RTS. Ministar odbrane Miloš Vučević kaže za RTS da građani Srbije ne treba da budu uplašeni, da je Beograd spreman za dogovor, ali ukazuje da to ne znači pomeranje crvenih linija. Njegov utisak je, dodaje, da je vojska tiha, da nije euforična, spremna da izvrši svaki zadatak. Nema euforije, nema kafanskih pesama, potpuna koncentracija. Vidite hrabrost i odlučnost u njihovim očima da štite naš narod. Nikome se ne ratuje i niko ne priželjkuje sukobe, ali vojska Srbije je spremna, hrabra i odlučna da štiti našu državu. Nadam se da niko neće proveravati da je to tačno, napominje ministar odbrane. Generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović rekao je danas da će naša zemlja imati dovoljno gasa do kraja grejne sezone po prihvatljivim cenama za građane i industriju i da vlada i Srbijagas već počinju pripreme za narednu grejnu sezonu. Dodao je da u skladištu u Mađarskoj imamo trenutno uskladišteno nešto više od 300 miliona metara kubnih uz mogućnost da upumpavamo do 6 miliona metara dnevno. Bajatović je podsjetio da će od 1. januara gas poskupeti 11% i najavio da će u toku 2023. biti još manjih poskupljenja, ali tako da će i građani sa najnižom platom moći da plate grejanje. Akciza na sve vrste cigareta biće povećana od 1. januara, što znači da će cigarete po paklici poskupeti za 10 dinara. Od kada je usvojen akcizni kalendar krajem 2020. godine, cigarete poskupljuju dva puta godišnje u proseku za po 10 dinara. Građanima Srbije na raspolaganju je nova bivalentna vakcina protiv virusa korona, a koristi se kao booster doza kod svih koji su primili najmanje dve doze vakcine protiv korone, objasnila je danas direktorka Instituta za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut, dr. Verica Jovanović. Ona je za Tanjug rekla da tri meseca nakon poslednje primljene doze bilo koje vakcine protiv virusa korona, građani mogu da prime bivalentnu vakcinu. U Staropazovačkom domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj bivalentna vakcina protiv COVID-a još uvek nije stigla, a isporuku očekuju ovih dana. Po rečima dr. Petra Jovanovića i u opštini Stara Pazova beleži se blagi porast broja zaraženih koronom. Juče su testirane 62 osobe, od kojih pozitivan nalaz dobilo 15. U ponedeljak je test uradilo 70 sugrađana, a pozitivno je bilo 13 osoba sa lakšim kliničkim slikama. COVID ambulanta u Staroj Pazovi radi od 7 do 20 časova. Sledi apel Uprave saobraćajne policije. Prethodnog dana na putevima u Republici Srbiji dogodilo se 114 saobraćajnih nezgoda, u kojima su 43 lica povređena, nažalost dva lica su izgubila život. S obzirom da se ovih dana održava veliki broj novogodišnjih proslava u organizaciji raznih preduzeća, apeluju na sve građane da ne upravljaju vozilom ukoliko su konzumirali alkohol i da odgovornim ponašanjem doprinesu očuvanju i bezbednosti saobraćaja na putevima. Također skreću pažnju da se narednih dana očekuju veće gužve na svim najvažnijim putnim pravcima u zemlji zbog dolaska naših građana koji se nalaze na privremenom radu u inostranstvu, odnosno zbog tranzita velikog broja stranih državljana. Učenici koji završavaju 8. razred moraju do 30. decembra da se prijave za jedan od ponuđenih 5 predmeta koji će polagati u okviru završnog ispita, pored maternjeg jezika i matematike. U školama na teritoriji Staropazovačke opštine prijave su uglavnom završene. Kako je rekla Slavica Stošić, predsjednica aktiva direktora škola u opštini Stara Pazova i direktorka osnovne škole Milan Hadžić u Vojki, roditelji su prijavljivali svoju decu preko platforme
moja srednja škola, a najveći broj prijavio se za istoriju, zatim biologiju, fiziku, geografiju, a najmanje za hemiju. Nakon zimskog raspusta kreću intenzivne pripreme učenika za malu maturu koja se polaže u junu, ali pre toga 24. i 25. marta ih očekuje probni test. U osnovnim školama je 638 učenika završnog razreda, a u školi za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala 11, tako da ove školske godine u Sremskom regionu najviše osmaka ima upravo opština Stara Pazova. Prema najavama iz Elektroprivrede Srbije, u četvrtak 29. decembra u periodu od 12 do 14 časova u Staroj Pazovi bez struje ostaju potrošači u sledećim ulicama. Branka Radičevića od ulice Jana Kolara do ulice Jovana Popovića, kao i ulica Jana Kolara od početka do brojeva 37, odnosno 40. U četvrtak ujutru mestimično magla i slab mraz. Tokom dana na jugu zemlje umereno oblačno, a u ostalim predelima pretežno sunčano. Posle podne u Vojvodini na oblačenje, ponegde sa kratkotrajnom kišom. Vetar slab i umeren južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od -4 do 5, tokom dana od 10 do 15 stepeni. Za novogodišnje i božićne praznike u Srbiji se očekuje toplo, suvo i sunčano vreme, a u prvim danima nove godine maksimalne dnevne temperature mogle bi da budu od 12 do 18 stepeni. Pratili ste vesti, ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno veče.